Predsjednik Milorad Dodik rekao je premijeru Aleksandru Vučiću da je situacija u Bosni i Hercegovini veoma složena i komplikovana, da se srpski narod nalazi pod stalnim pritiscima pojedinih predstavnika zapadnih zemalja, naročito ambasade Sjedinjenih Američkih Država, ali i bošnjačkog rukovodstva koje ne preza od poređenja Republike Srpske sa terorizmom kao najvećom pošasti savremenog sveta. Republika Srpska se osjeća ugroženom, a srpski narod obespravljenim u bosansko-hercegovačkoj zajednici, naglasio je predsjednik Dodik. Premijer Vučić je istakao da je najveći interes Srbije stabilnost u regionu i dobri odnosi sa susjednim zemljama. On je također rekao da će Srbija u skladu sa Dejtonskim sporazumom, ali i zbog činjenice da pripadamo istom narodu, pomagati i podržavati opstanak i prosperitet Republike Srpske i da neće dozvoliti njeno egzistencijalno ugrožavanje. Srbija poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ali se i integritet Republike Srpske mora poštovati, zaključio je premijer Vučić.